Dobroveče, počinju vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić učestvovao je na trilateralnom samitu u Beču zajedno sa austrijskim kancelarom Karlom Nehamerom i mađarskim premijerom Viktorom Orbanom. Na konferenciji za medije poručeno je da Srbija, Mađarska i Austrija štite Evropu od pritiska migracija. Održan je i sastanak ministara unutrašnjih i ministara spoljnih poslova dve zemlje. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da je važno što se potpisuje trilateralni memorandum između tri zemlje i da će se pitanje migracija držati pod kontrolom i u najboljem interesu naših zemalja i čitave Evrope. Vučić je rekao i da je izneo stavove Beograda povodom situacije na Kosovu i Metohiji, ali da zbog različitog odnosa domaćina i gostiju prema tom pitanju nije na tu temu govorio više. U dnevniku prelazimo na servisne informacije. Za ponedeljak 10. jul planirani su radovi na spajanju cevovoda na novu mrežu radi poboljšanja pritiska u periodu od 8 do 14 časova. U navedenom periodu biće smanjen pritisak vode u bloku 9 u Novoj Pazovi, dakle sve ulice u blizini nove crkve. Nakon završenih radova doći će do zamućenja vode, ali će ekipa vodovoda odmah raditi i ispiranje mreže, zbog čega vas molimo da ne koristite vodu u ovom periodu i da ne uključujete uređaje koji koriste vodu kao što su veš mašine, mašine za pranje sudova. Za sve dodatne informacije možete pozvati broj telefona 022 321 265. Od 9 do 14 časova u ponedeljak, dakle 10. jula, bez struje ostaju potrošači u Belegišu u ulici Pere Radinovića, Dušana Gradića, braće Vlašić, Srete Radinovića, Zdravka Kostića, Sonje Marinković, Srete Adamovića, Kralja Petra od brojeva 54-49 do kraja ulice, Vere Miščević, Steve Petrovića, Svetozara Miletića, kao i ulica Vuka Karadžića od sredine pa do kraja ulice. Od 1. juna, kada je startovala akcija Vozi odmoran, procesuirano je 8.000 počinilaca saobraćajnih prekršaja, čime su sprečene mnoge štetne posledice, što pokazuju i podaci, te da je broj saobraćajnih nezgoda na našim koridorima u odnosu na isti lanjski period smanjen za 16%, broj povređenih za 26%, a broj stradalih je smanjen za polovinu sa 8 na 4, izjavio je potpukovnik Dejan Stević iz Uprave saobraćajne policije. On je naveo da će ova akcija trajati tokom letnje turističke sezone i da je pokrenuta u okviru sprovođenja plana bezbednosne zaštite na koridorima. Maksimalna maloprodajna cena dizela biće ista u narednih 7 dana i iznosit će 183 dinara za litar, dok će benzin poskupeti za dinar i koštati 176 dinara, rečeno je u Ministarstvu unutrašnje i spoljne trgovine. Vlada je produžila uredbu o ograničenju cena naftnih derivata do kraja jula. Danas je na teritoriji opštine Stara Pazova organizovana akcija odvoženja prazne ambalaže od pesticida. Akcija prikupljanja i bezbednog odvoženja prazne ambalaže od pesticida na teritoriji Staropazovačke opštine organizuje se od 2015. godine i naišla je na dobar odziv poljoprivrednika. Akciju je podržala opština Stara Pazova. U prvom delu prikupljanja obuhvaćeni su Surduk, Belegiš, Stari Banovci, Stara Pazova i Golubinci, dok su Vojka i Krnješevci u planu za sledeće odvoženje. U prvom delu akcije prikupljeno je oko 3 tone ambalažnog otpada od pesticida. U utorak 11. jula, kada se obeležava Svetski dan stanovništva, Dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj odlučio je da pruži svojim sugrađanima pomoć u vidu merenja krvnog pritiska i šećera u Staropazovačkom parku i to potpuno besplatno od 8 do 12 časova. Svi koji toga dana budu u prolazu moći će, pored navedenih pregleda, da se posavetuju i sa lekarima opšte prakse i medicinskim sestrama koji će biti na raspolaganju za sva dodatna pitanja. Stigli smo i do informacije iz sporta.
U organizaciji Saveza za dizanje tegova grada Beograda u atletskoj dvorani u Beogradu 2. jula održan je Međunarodni Beogradski trofej 2023 u olimpijskom dizanju tegova. Na ovom međunarodnom sportskom događaju učešće je uzeo i Staropazovački klub dizača tegova Jedinstvo i tom prilikom postigao veoma zapažen rezultat. U konkurenciji juniora do 20 godina, a u kategoriji do 55 kg telesne težine, Jovan Popović osvojio je prvo mesto i zlatnu medalju, a u generalnom plasmanu u relativu u konkurenciji svih juniora do 20 godina treće mesto i bronzanu medalju. Sportskom sudiji Siniši Tanaskoviću pripala je čast da bude po peti put zaredom sudija na ovom međunarodnom sportskom događaju. Za vikend stabilizacija vremena, još sutra promenljivo, nestabilno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Najviša dnevna temperatura od 27 do 30 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.